Na prostoru pored mosta Gazela i Keja biće sagrađene 4 zgrade sa 10.000 metara kvadratnih stambenog prostora, odnosno sa oko 120 stambenih jedinica. Investitor je vlasnik firme Densi DOO iz Pirota, Boban Mijalković. On kaže da će cena po kvadratu biti oko 800 evra. U drugoj zgradi koja će biti locirana ka Lidlu, u prizemlju zgrade će biti poslovni prostor. U trećoj zgradi koja će biti ka zapadu orijentisana, u njoj će biti u prizemlju će biti vrtić, dok će u posljednjoj zgradi u prizemlju biti fitness centar. Vrednost rada u prvoj fazi je nešto preko milion eura, a cela investicija do kraja završetka kompleksa je blizu 5 miliona eura. Kamen temeljac položili su Boban Mijalković, investitor, i Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota. Vasić kaže da podržava sve investicije koje vode razvoju grada. Malo ko je zamišljao da će ovde grad da se širi u stambeno-poslovnom smislu. Dakle, svi su mislili da je ovo industrija i da je neki prostor koji nije atraktivan. Dakle, širenje grada u nizvodno od Gazele je za nas kao grad izuzetno dobro i svaku vrstu te inicijative mi podržavamo. Sledeće, mi želimo da popravimo ovde infrastrukturu. Kao što vidite, ovde su već počeli radovi na kraku ulice Vojvode Mišića. Ovde se priprema jedna velika lokacija trgovinskog lanca Lidl. Dalje, ovde je jedan novi nivo gradnje koji je u Pirotu do sada nije postojao. Dakle, to radi se mali kondominijum grad u gradu. Pored toga, gradnja će biti na višem nivou, koliko smo čuli od investitora, i po materijalima koji će biti ugrađeni i po stepenu energetske efikasnosti, a i to želimo da promovišemo. Radovi će trajati 5 godina. Izvođač radova je privatno preduzeće RAZ iz Novog Sada.